Nikad ne znaš tko ti dolazi u susret. Ulice su ispunjene nepoznatim mogućnostima. I možda je baš danas taj dan, možda osoba iz tvog sna. Prilika koja mijenja sve. Ili jednostavno netko kome tvoja prisutnost znači sve. Zato budi spreman. Budi čist, smiren, naspan. Ne zbog drugih, nego zbog sebe. Jer prvi dojam se ne ponavlja, a posebni trenuci dolaze bez upozorenja. I oni koji su spremni, prepoznaju ih.